Poštovani gledalci, dobro večer, dobrodošli na vašu omiljenu televiziju, OSM televizija Prima mreža. Pozdrav svima vjernim gledalcima. U večerašnjoj emisiji imam zadovoljstvo da vam predstavim politikologa Stefana Blagića, predsjednika udruženja Restart Srpska i bivšeg urednika na portalu Frontal Ba. Stefane, dobrodošao na OSM televiziju. Hvala, bolje vas našao. Srdačan pozdrav vama i vašim gledalcima. Stefane, evo, hoćemo li početi od udruženja Restart Srpska? Dakle, šta je Restart Srpska, ko su osnivači, organizatori, šta su ciljevi, eto za početak? Pa, jedan od osnivača sam i ja. Restart Srpska čine visoko obrazovani mladi ljudi, nove face na političkoj sceni, tako da kažem, koji imaju za zadatak primarno jedan cilj, a to je borba protiv partokratije. Zašto smo definisali partokraciju kao centralni problem društva ne samo u Republici Srpskoj, nego i šire u ovom regionu i Federaciji, Crnoj Gori, Srbiji i tako dalje. Partije su, boreći se za vlast, što je njihova glavna želja i glavni interes, uspjeli da pojedu kompletno društvo. Da pojedu tendere, da pojedu zanatske radnje, da pojedu prodavnice, da pojedu konkurse i na kraju red je došlo i na samu državu. Partokratiju opažamo kao, ponavljam, kao centralni problem naše zemlje i ova ideja restarta je prvenstveno ideja koja želi da eliminiše takve devijacije u društvu. Kada pogledamo, evo je uređena evropska neka društva, neke te visoke demokratije, mada do demokratije ćemo malo kasnije kao društvenom uređenju, možemo vidjeti da i tamo partije do nekog nivoa imaju utjecaj na određene stvari, i na medije, i na političku situaciju, naravno na nju mora imati jer su i proizvod političke situacije, ali i na ekonomiju, na neke druge stvari na koje utiču. Kako napraviti u stvari pravi balans između toga dokle partije mogu da imaju svoj utjecaj, gdje bi neke ostale organizacije trebale da budu nezavisne, kao što su recimo medijima, da teško o nezavisnosti medija, to je neka iluzija otprilike da govorimo o tome. Zna se šta su djelatnosti jedne partije. Na kraju krajeva to je odredio i sam zakon, sam ustav i sistem zemlje u kojoj se određena partija nalazi. Međutim, za razliku od zapadnih zemalja gdje se funkcija partija manje ili više ne miješa u, recimo, konkurse pri zaposlenju, danas kod nas je partokratija došla do tog nivoa, toliko je sazrela da ona danas predstavlja praktično zamjenu za, recimo, biro za zapošljavanje. Danas su vam političke partije savremeni biroji za zapošljavanje. Dok kažem, nije tako, na zapadu nije tako, dakle na zapadu se možete zaista zaposliti na osnovu vaših kvalifikacija i kompetencija u skladu sa zakonima. I kod nas postoje takvi zakoni, međutim, oni se izvrgavaju rugu. Evo uzmimo za primjer upravo ovo što sam rekao vezano za konkurs. Imate konkursnu proceduru koja je definisana pravilnicima i koja stvarno na prvu izgleda sasvim ok, sasvim u redu. Međutim, ljudski faktor, odnosno partijski faktor u ovom slučaju, je uspio to da, kako bi rekao, relativizuje. Da relativizuje, jeste. Pa primjere radi, kad dođete na neki konkurs, ocjenjuje se broj bodova, recimo koliko ste ponijeli sa fakulteta, koji ste prosjek imali, pa onda se gleda koliko ste vremena proveli na birou, pa tu i tamo možda bude i neki test u zavisnosti od konkursa na koji aplicirate i na kraju dolazimo do one tačke što je, to je intervju. Šta se dešava na intervju? Na intervju postoji mogućnost koja je, opet kažem, zakonski uređena i to što partije rade, sve rade u skladu sa zakonom, naglašavam. Znači da je potrebno mijenjati zakon, ali o tom ću malo kasnije. Dakle, neko ko je recimo imao prosjek 6,5 na fakultetu, vam može, zahvaljujući intervju, pokupiti sve bodove sa tog intervjua. Intervju inače nosi veliki broj bodova i prestići onog koji je imao recimo 9,5 prosjek u toku studiranja i proveo je, ne znam, 5 ili 6 godina na birovu.
Ono što je potrebno uraditi, pošto inače takav sistem, odnosno takvo uređenje je zamišljeno sasvim u redu i intervjui treba da postoji. Niko ne kaže da ne treba da se ljudi intervjuišu, jer tako dobijate, ajmo reći, možda i najbolji utisak o određenom kandidatu, da li je on pogodan za taj posao. Pravi profil zapravo. Jeste, pravi profil. Međutim, kod nas intervju isključivo služi, kako ste rekli sami, da relativizuje to. Znači ono što je potrebno uraditi. Između ostalog, Restart Srpska se fokusira da daje i rješenja na one probleme koje identifikujemo. Evo upravo da govorimo o tim mehanizmima borbe protiv partokratije, koji bi to bili mehanizmi, da li postoje takvi neki mehanizmi, recimo je tu u zapadnoj Evropi, možda na zapadu, možda čak na istoku, jer kod nas je malo previše se gleda sve na zapad, ali na istoku postoje neka rješenja koja su možda čak i bolja, evo kad pogledamo Kinu, možda Rusiju, možda Indiju, tamo postoje neka rješenja koja su naprednija puno nego na zapadu. Jedino rješenje koje se u ovom slučaju može primijeniti je zakonsko, odnosno sistemska rješenja. Kako to? Pa kada vidite da nešto ne funkcioniše, odnosno da je ljudski faktor, zakon bez obzira što je idealan, ljudski faktor ga je relativizovao, vi trebate dodatno da stegnete taj zakon da bi uspostavili sistem. Dakle, Republici Srpskoj fali sistem. Mi ovdje nemamo sistem, imamo jednog vođu i sve se radi po ugledu na tog vođu i na njegovo mišljenje i njegov stav. To znači da nema sistema. Sistem ne postoji. Ono što treba uraditi je treba uvesti sistem, treba uvesti red. Počevši, ne znam, od javnih preduzeća, javnih ustanova pa do samog vrha vlasti. U konkretnom slučaju vi morate da zategnete zakone. Primjera radi za ovaj konkurs, ono što podrazumijem po zategnuti zakon, značilo bi da u svim pravilnicima, konkretno u ovom slučaju u svim pravilnicima, treba intervju da sadrži manji broj bodova. Pa da se odlučuje onda između onog koji ima prosjek 9 i 9,2 koji je bolji. Da intervju u tom smislu pravi razliku, a ne u smislu onom u kojem sam rekao. Isto tako, vodeći s ovim principom, vi morate da zategnete zakone, kompletno zakonodavstvo. Bez obzira na to šta će vam reći, ne znam, Evropska unija ili Rusija ili NATO ili tako dalje. Na to ne možemo da obraćamo toliko pažnje jer moramo da spasimo svoju glavu. Očigledno ljudi odavde bježe, ljudima se ne sviđa sistem u kojem žive. Pazite, Republiku Srpsku po nekim proračunima godišnje napusti, iako ne postoje tačni proračun. Barata se sa cifrom od 25.000, to je ogroman broj ljudi. 25.000 je, ne znam, recimo grad veličine, odnosno opština veličine Lukavice. Što je centralni problem, jer ljudi ovdje prosto ne vide nadu, ne vide... Da, na istoku Republike Srpske pogotovo je ta situacija katastrofalna. Vidimo, evo, prema jednom podatku u opštini Trnovo u 6. razred upisano je samo 2 djece. U Milićima, na primjer, od 3 odjeljenja osnovne škole ostalo je samo jedno da radi. Slična je situacija u Gacku, Bileći, možda je opština Istočno Novo Sarajevo jedina koja ima, ali to je samo jedna opština na kompletnom regionu. U ostalom dijelu industrije nema, o putevima da ne govorimo, evo govori se o nekom autoputu koji će povezivati Sarajevo i Beograd, ali da ne budem zlurad o tom putu se govori od kako sam se ja rodio, pa slabo da imamo nekih pomaka u tom principu. Ali evo da se vratimo na ovo sudstvo. Vidimo da u Bosni i Hercegovini sudovi su postali jedna od glavnih temelja, od kamena spoticanja, visoko sudsko i tužilačko vijeće. Vidimo da stranci nekako blagonaklono gledaju na taj svoj uticaj, pa imali smo evo, na primjer gdje je sutkinja, mislim iz Makedonije, gdje je Ilindan zvanično državni praznik, dakle jedan vjerski praznik, je ovdje glasala da 9. januar ne može biti kao vjerski praznik ustavljen. Dakle, neki principi se primjenjuju u samoj Bosni i Hercegovini, Republici Srpskoj, koji ne važe u njihovim matičnim zemljama. Da li u stvari međunarodna zajednica baš upravo zbog tog nekog održavanja statusa quo, nekakvog kontrolisanog nereda, utiče na to i dozvoljava da sudstvo bude tako, jer imali smo neke odluke ranih visokih predstavnika koji su konkretno uticale na probleme i koji su rješavale neke situacije u Bosni i Hercegovini. Pazite sad ovo. A kada bi otišli i pokazali naš zakon o sudu i tužilaštvu, visoka sudska i tužilačka vijeća, i pokazali to nekome na zapadu, recimo u Češkoj, oni bi rekli, pa ovo je fantastičan zakon, ovo je bolji zakon nego što mi imamo. Ali tu ponovo dolazimo do onog problema što se zakon relativizuje. I problem sudstva upravo protiče iz partokratije, jer svi znamo, nije neka velika tajna da partije utiču i na sudije i na tužioce i tako dalje. E sad, ta reforma koja se provodila,
reforma sudstva i tužilaštva, pravosuđa, je bila dirigovana pod palicom međunarodne zajednice, konkretno Europske unije. To jeste zamišljeno kao dobar projekat, međutim to je dobar projekat koji bi možda uspio u Njemačkoj, koji imaju takvo stanje svijesti i takvu političku kulturu koja bi mogla to da iznese. Naša politička kultura prosto nije bila u stanju to da iznese. I otuda nam je sad ovaj problem sudija i tužilaca. Jer su stranci kad su kreirali ovaj zakon u sadejstvu sa našim stručnjacima, vodili su se logikom primjera radi. Ako povećate plate sudijama i tužiocima, postoji manji stepen vjerovatnoće da će oni činiti neka krivična djela vezano za, recimo, primanje mita. I to djeluje na prvu, jel tako, logično. Međutim, vidite da to naše sudije i tužioce baš puno i ne sprečava. Interesantna je stvar, govorili smo o tom nekom možda svijesti stanovništva. Imali smo jedan interesantan primjer, ja ga često volim istaći, primjer Islanda. Na Islandu stanovništvo nije pretjerano ni školovano u odnosu na neki evropski prosjek, međutim vidjeli smo da je cijela država u situaciji kada se direktno njih ticalo kredita, kada je prijetila opasnost da možda i veći dio stanovništva izađe na ulice zbog kredita za koje se vlada zaduživala, da je kompletna država maltene izašla na ulicu i izvršila neke promjene. Šta u stvari se treba uraditi na animiranju stanovništva u Republici Srpskoj, pa eto i Bosni i Hercegovini cijeloj, kako bi stanovništvo počelo da se bavi svojim problemima, jer očigledno da ima jedan visok stepen apatije gdje ljude ne interesuje njihov život, a to u stvari slična situacija kao sa narkomanima, vi ne možete njemu objasniti šta je droga, već morate ga edukovati. Kako to uraditi, pogotovo sa mladom generacijom koja je najveći broj članova čini vaše organizacije? Pa vidite ovako, našem čovjeku kada kažete da je vlada Republike Srpske podigla neki kredit, da se zadužila, ne predstavlja mu nešto to puno. Njemu je bitno da on dobije platu ako je budžetski korisnik ili penziju ako je penzioner i ne predstavlja mu to neki faktor. Međutim, ako on ode u banku i zaduži se, podigne kredit recimo 3-4 hiljade maraka, mora da vraća mjesečno, onda mu je to teret. On ne shvata da je to što vlada radi u stvari teret. Da je to teret i njemu i čitavom društvu. Ljudi i dalje nemaju predstavu od toga i budžet shvataju kao nešto što je metafizično. Konkretno, saradnja sa MMF-om može biti dobra i loša. Zavisi kako iskoristite novac. Saradnja sa Svjetskom bankom isto tako. Kod nas je stvar da je novac koji se diže, da se iskorištava čisto za potrošačke budžetske potrebe. Ni za šta drugo. Dakle, kada bi taj novac koji dolazi od kredita po povoljnim kamatnim stopama bio iskorišten na način da se upumpava u privredu, a ne samo u budžet, imali bi drugu priču. Radi se o sljedećem. Naša vlada, kad ode da pregovara sa MMF-om, MMF kao finansijsku instituciju interesuje jedino da ako će nekom dati kredit, da mu se vrati njegov novac koji je pozajmio, što je sasvim normalno nešto. Svi bi tako htjeli i na kraju krajeva tako svijet funkcioniše. Međutim, da bi oni osigurali da će se taj novac vratiti, oni kažu vladi, vidite, vi morate smanjiti budžetski deficit. I onda vlada se povuče, napravi plan kako će smanjiti budžetski deficit, dođe pred MMF i kaže, evo, ovo je naš plan za smanjenje deficita, možete nam dati sada pare. Ovi pogledaju plan, naravno u tom planu nema ništa podsticajno, nego samo pravljenje novih nameta, privredi i smanjenje socijalnih davanja. To je način na koji vlada misli da će smanjiti deficit u budžetu, što je poražavajuće. Vlada se vodi logikom da ako vi povećate porez, da ćete imati veći priliv novca u budžet. To je samo donekle tačno, jer postoji jedna granica tolerancije. Na primjer, kada povećate država koja nema velike namete, kada poveća porez, ona će zaista dobiti više novca u budžet, a to neće pretjerano više opteretiti privredu. Međutim, kada imate nenormalne visoke poreze, pogotovo doprinose, kao što su ovdje u Republici Srpskoj, dodatno njihovo povećanje vodi samo gašenju firmi. Ili odlasku u sivu ekonomiju. Ili, upravo tako, ili odlasku u sivu ekonomiju. A svejedno, efekat po budžet vam isti. Ni ovaj ko radi u sivoj ekonomiji, ni onaj ko se ugasi neće plaćati porez. A vaš je cilj da naplatite porez. Ne postoji poreska uprava koja će utjerati nenormalno visoke poreze.
Naša vlada to već jednom treba da shvati. Primjera radi. Slučaj akciza od prije 10-15 dana, kada se bjesomučno pokušavalo nametnuti nove akcize na gorivo. Misleći kako je to nešto dobro. Eto, uvešćemo akcize, dobit ćemo neki novac od MMF-a, preživjet ćemo. Međutim, šta to suštinski radi? Ok, povećat ćete akcize za 15%. Znači, ostaće ista količina novca u opticaju u vašoj zemlji, ljudi će imati više novca, neće im se povećati plate, na primjer, nego će boratati istom količinom novca, samo će sada morati da potroše više novca za gorivo. Taj novac, taj višak novca koji su potrošili za gorivo morat će uštedjeti na nekom drugom mjestu. Primjera radi, porodica neće kupiti 10 litara jogurta taj mjesec, kupit će 7. Što znači da će one mljekare koji proizvode taj jogurt smanjivati svoju proizvodnju. Možda čak i otpuštati radnike. A kada smanjuju proizvodnju ili otpuštaju radnike, onda plaćaju manji porez državi. I to je taj krug u kojem se vrtimo. U stvari, povećanjem poreza, ovako velikih poreza, dešavat će se samo obratna situacija, smanjenje novca u budžetu. Interesantna je ta priča oko ekonomskih pitanja. Vrlo često u našoj emisiji gostuje i profesor Aleksa Milević, profesor ekonomije u Bijeljini u Sarajevu. Pa interesantno je da ti ministri ekonomije, privrede koje mi imamo rade stvari koje su u samoj teoriji poznate kako funkcioniše upravo ovo što ste objasnili. Međutim, oni rade totalno suprotne stvari. Prosto je nevjerovatno da ljudi koji ne barataju nekim osnovnim ekonomskim pokazateljima dolaze na tako visoke funkcije. Da ne govorimo i o drugim ministarstvima gdje imamo ljude koji su totalno nekompetentni. Ja često znam da spomenem i ministra energetike koji s energetikom baš nema ništa, da ne govorimo o negativnim revizorskim izvještajima koje imao ranije po krivičnoj prijavi koja je protiv njega podnesena i koja je realizovana. Vidimo da čovjek je doveo energetski sistem na maltene do sloma, jednu od najvažnijih grana koja donosi preko £500 milijarde evra zarade u ovoj državi. Da li ta, u stvari, kadrovska politika nekom negativnom selekcijom dovodi da ljudi koji su nekompetentni dolaze na visoke položaje i onda u stvari rade takve stvari koje su u stvari na štetu ove države? Potpuno ste u pravu. Potpuno ste u pravu. Dakle, dešava se, ponovo naglašavam, centralni problem ovog društva je partokratija, odnosno partitokratija. Dakle, ljudi koji su nesposobni, koji su pozavršavali privatne fakultete, pozapošljavali se u javnom sektoru i sada postaju praktično paraziti. Dakle, budžetske pijavice koji isisavaju financijski krvotok ove zemlje. A pritom su potpuno nekompetentni da obavljaju posao koji obavljaju. Često ćete vidjeti, dobro, ne ministri, ali recimo zaposleni po zgradi vlade ili u nekim javnim preduzećima, javna preduzeća su odličan primjer za ovo što govorim. Da ljudi nemaju više nigdje da sjedu, nego sjedaju po prozorima, ne rade ništa po čitav dan i primaju, kako bi rekao, deluks socijalnu pomoć. Dobijaju platu od 1000 maraka, ništa ne rade. Pa čekajte, zar nije bolje da napravimo neki sistem koji će davati univerzalnu socijalnu pomoć svima koji ne rade? Izaće nas tako jeftinije. Izaće nas jeftinije od plaćanja ove deluks socijalne pomoći. Nesposobni partijski parazitski kadar je pokrio sve pore u društvu. Negativna selekcija, ja mislim, doživjela vrhunac, ali vjerujte kako vrijeme prolazi, kopamo jamu još dublje i dublje. Kako se izvući iz toga u stvari? Dakle, vi morate prvenstveno zakonski urediti tok zapošljavanja. To je ovaj primjer što sam pričao malo prije. Dalje, morate ići ka smanjenju poreza. Evo, na primjer, da ispričam zašto se mi zalažemo, da ne bude da samo nešto kritikujemo. Mi se zalažemo za potpunu transparentnost u javnom sektoru. Dakle, od opštine, bilo koje jedinice lokalne samouprave, pa do republičkih vlasti i na kraju centralnih državnih vlasti. Šta znači ta potpuna transparentnost? To znači da se na kraju svakog mjeseca svaki fening koji je potrošen u toj opštini, javnoj ustanovi ili javnom preduzeću zna tačno da piše na šta je otišao. Svaki fening i da bilo koja osoba, bilo koji čovjek može sa 2 klika mišem doći do podatka šta ga interesuje. Da kažemo na početak da su to upravo uradile baltičke zemlje, one su prve bile u tome, Estonija, Litvanija su to prije 10 godina već uradile. Tako je, mi ne izmišljamo toplu vodu. Mi samo gledamo šta funkcioniše u drugim sistemima i pokušavamo to da prilagodimo, da napravimo koncepciju kako bi to prilagodili ovom našem sistemu. Potpuna transparentnost
znači automatski i eliminaciju 80% sistemske korupcije. Jer ako se vidi na što su pare otišle, onda neće moći biti nekih mahinacija, neće moći primjera radi biti tajnih ugovora ili tako nečega, neće moći biti ugovora koji se gube poput onog ugovora u Boski i slično. Dakle, kad potpuna transparentnost eliminiše korupciju, pretpostavlja se da oko 1 milijardu maraka godišnje u Bosni i Hercegovini pojede korupcija. To znači otprilike recimo 300 miliona da se pojede u Republici Srpskoj. To znači 300 miliona viška u sistemu odmah imaš ako uradiš samo taj jedan korak. To bi za socijalna davanja značilo povećanje ovih najnižih primanja, da ne govorimo drastično. O penzijama koji su najmanje, ja ne znam da su u rangu afričkih zemalja. Upravo tako. Recite mi, evo interesantno je ko su članovi, spominjali smo da su to visoko obrazovane, dakle mlade osobe, ali možete mi reći s kojih profesija oni dolaze i da li imate sve strukture zaposlene i pravnike, ekonomiste, ostale ili je to strogo usmjereno prema ekonomiji i pravu, recimo? Ne, imamo ljude iz različitih branši. Evo recimo ja sam politikolog. Imamo jako dobre pravnike u našem timu, jako dobre ekonomiste, ljude sa završenim medicinskim fakultetima. Imamo i ponekog studenta koji se već istakao recimo u 3. ili 4. godini, pa smo razgovarali sa takvim ljudima, ali smo željeli odmah da nam pristupe kako bi zajedno gradili to pravično društvo za koje se zalažemo. Naši članovi su mladi, ali su, kako bih rekao, već su daleko dogurali. Tu ima i par ljudi na doktorskim studijama, ljudi koji završavaju magistarske, koji su već završili i tome slično. Dakle, naš tim čini visoko obrazovani kadar i to je važno istaći kadar bez ikakvih oraha u džepovima. Mi nismo politička partija, mi smo formalno udruženje građana i nemamo, makar ne sad, nikakve veze sa partijom, što ne znači da se to neće promijeniti u budućnosti ako budemo osjetili da na ovaj način ne možemo korigovati situaciju. Recite mi, uglavnom ste u Banja Luci registrovani, ili tako? I najveći dio članstva dolazi iz Banja Luke. Da li imate ideju o širenja, pogotovo jer evo interesantno i pričajući sa predsjednikom Republike Srpske koji je pokušao da negira podjelu na istok i zapad, ali evidentno je po mnogim činjenicama i po mnogim organizacijama, evo govorili smo o autoputevima i o fabrikama, da istok u mnogome zaostaje koliko god se trudili da predstavimo jedinstvenost, ali na istoku očigledno se ne dešavaju stvari koje se dešavaju, jer kad dođete autoputa, malte ne od Oboja, možete doći autoputem do granice, a ovdje ni kilometra autoputa nema. Znate kako, ne slažem se da većina članstva iz Banja Luke baš nije tako. Primjer radi, ja sam iz Šekovića, to je istok Republike Srpske. Upravo zato što sam vidio da su Šeković praktično umrli kao opština. Ja ne znam koliko će još dugo postojati u tom obliku. U meni se javio poriv, dakle ljudi su otišli iz Šekovića, ali to nije karakteristično samo za Šekovića. Ljudi idu iz svih manjih sredina. I uglavnom, jedan manji dio ide recimo u regionalne centre, ali uglavnom ljudi idu vani. Idu vani da rade, da obezbeđuju novac za golu egzistenciju, jer ga ovdje ne mogu obezbijediti. To je s jedne strane. S druge strane opet čujete kako sjajno živimo, kako su nam dobre plate, kako nam je dobar standard, a ljudi odlaze. Naravno da postoji podjela na istok i zapad, to ne može niko negirati. Pa prosto kad prođete onim dijelom od Oboja, kad idete prema Banja Luci, Banja Luka, Prijedor, tu se... Iako je katastrofalna situacija i tamo, da se razumijemo, ali mnogo bolja nego recimo, ne znam, evo ovdje u istočnom Sarajevu ili u Hercegovini. Hercegovina je naročit problem zbog toga što tamo je depopulacija ušla bukvalno u svaku opštinu, pa čak i u Trebinje koji jeste regionalni centar. Naša najveća fabrika u istočnom Sarajevu su zajedničke institucije koje imamo u gradu. To je jedina fabrika koja radi, a od ostalih to je vrlo teška situacija. Pa evo recite mi šta radi u Banja Luci, osim, ne znam, eto BM. Šta radi tu? Osim zgrade vlade, naravno. Dakle, partijski paraziti samo ono što znaju, samo da se naslone na budžetske jasle i tu završava svaka priča. Pritom, ovo govoreći, ne pravim nikakvu razliku između partija koji čine vlast u Republici Srpskoj i partija iz Saveza za promjene. Jer kad pogledate opštine u kojima je na vlasti Savez za promjene, vidjet ćete da i oni tamo isto rade. Negativna selekcija, partijsko zapošljavanje, kriminal, korupcija i tako dalje. Nesposobnost, potpuna nesposobnost.
I uz to lopovluk. Evo, kod nas imamo i primjer da se osnivaju na području grada Istočnog Sarajeva, se osnivaju po svakoj opštini komunalna preduzeća, tako da smo dobili pregršt komunalnih preduzeća koje neka, recimo, moraju da odvoze smeće po 50 km od matične. Odlično. Šta mislite sad? Evo, primjera radi. Postoje 5 ljudi koji rade fizički posao u komunalnom preduzeću i čiste odvoze smeće, recimo, na području opštine Istočno Novo Sarajevo. Međutim, u administraciji tog preduzeća rade 12 ljudi u kancelariji. I izračunali su da bi mogli da opstanu da moraju otpustiti jednog radnika iz tog komunalnog preduzeća. Šta mislite ko će otići? Jedan od ovih 12 ili jedan od ovih 5 koji radi na terenu? Pa vjerojatno na terenu. Na terenu. To vam je odličan primjer kako naš sistem funkcioniše. Predlažem da pogledamo i naš reklamni blok pa ćemo se vratiti u studiju. Da, kamatna stopa već od 3,7%. A ja ću dignuti kredit 100%. 160.000 građana je već reklo da. Prebacite i vi sva primanja u novu banku i uživajte u svim kreditnim pogodnostima. Poštovani gledalci, evo nas ponovo na kanalu OSM televizije i Prima mreže, dakle na cijelom području Republike Srpske. Naš gost je Stefan Blagić iz Restart Srpske. Stefane, evo interesantna je slika, govorili smo malo o javnim preduzećima, vratit ćemo se tu ponovo, ali medijska slika u Republici Srpskoj, nekako se Republika Srpska kako se podijelila u 2 tabora na političkoj osnovi, podijelila se i na 2 medijske kuće koje prate. Međutim, i te 2 kuće kao i te 2 vladajuće stranke na oba nivoa sve više gube povjerenje građana. Očigledno je da ljudi više ne vjeruju te bajke koje gledaju u medijima. Ali interesantno, eto, vi ste imali par kritika na rad javnog servisa državnog. Ja vrlo često u svojoj emisiji spominjem da javni servis je počeo da prenosi italijansku ligu u fudbalu, prenosi ligu šampiona. Mislim, kakav građani Republike Srpske imaju interes od toga. To je prosto nevjerovatno. Imali smo par prilika da gledamo britanske kvizove. Dakle, nevjerovatno je da tolika jedna u novoj zgradi televizijska kuća nije u stanju da proizvede neke zabavne sadržaje ili neke programe regionalnog tipa, jer vidimo da čak i federalna televizija proizvodi ili učestvuje u proizvodnju nekih emisija koje su regionalno popularne. Mi nemamo našu regionalno gledanu emisiju koju proizvodimo. Šta možemo reći o toj medijskoj slici u Republici Srpskoj? A vidimo da javni servis BHT malto ne samo što se nije ugasio. Tako je, najbolju kritiku javnog servisa po meni dao je gospodin Nedeljko Čubrilović nedavno u Narodnoj skupštini. I ja tom govoru stvarno nemam ništa da dodam. Samo bih ponovio činjenice koje je on iznio. Javni servis Republike Srpske ima veća potraživanja, odnosno veće dugove od svoje imovine. Onako kako se upravlja i javnim preduzećima i državom uopšte, tako se upravlja i javnim servisom. Dakle, imate veliki broj ljudi koji tu rade, a očigledno im se ne isplati. Ne isplati im se jer prvo gube gledanost, nisu interesantni ljudima, nemaju kvalitetan program, kvalitetan sadržaj kakav bi trebalo da ima jedan javni servis. Evo pogledajte druge javne servise u regionu, kakav program, kakav sadržaj ima HRT, kakav sadržaj ima RTS. Moram napomenuti da je HRT dobio nagradu za najbolji javni servis prije 2-3 godine u Evropi cijeloj. RTS je dobio nagradu za najbolji portal od svih javnih emitera u cijeloj Evropi. Dakle, te kuće uspijevaju da se izbore kakav god mi imali odnos prema njihovom sadržaju, prema nekim političkim pritiscima, ali možemo reći da proizvode neki program.
za razliku od RTRS-a koji ga ne proizvodi realno. Ovaj TV nedelju, čini mi se u 12, spominjali ste prenos italijanske lige, mislim zaista smiješno i skandalozno. Ali dobro, drugi aspekt koji bi naglasio u problemu RTRS-a je predominantan nacionalizam koji u pojedinim emisijama ide čak prelazi u šovinizam. Dakle, izvještavanje nije izbalansirano. Vi dobijate osjećaj kad gledate RTRS da bi najradije sad uzeli pušku, otišli u Sarajevo i pobili čitav grad, sve Bošnjake, sve Hrvate i tako dalje. To ne treba da se radi. RTRS konstantno bilda tenziju u ovom društvu. Nama treba nešto da relaksira ovakvu situaciju. Nažalost, mislim da to rade u sadejstvu i sa političarima i da politika tu ima velikog uticaja, a sad ću vam objasniti i zašto. Dakle, našim političarima, vratit ćemo se ponovo na temu medija, samo hoću ovo da objasnim. Našim političarima ne odgovara mir na ovim prostorima. Dakle, ne odgovara mirno stanje da se ništa ne dešava. Baš suprotno zbog svojih nacionalističkih retorika, jer je to jedino što znaju, konstatovali smo da o ekonomiji nemaju pojma, njima odgovara da mi ratujemo tu međusobno narod, da konstantno gleda nekog neprijatelja, koji je vještački neprijatelj iskreiran od strane medija, da se plaši i onda kad izađe na izbore da glasa, ne znam, za SDA, za SNSD, za HDZ i tome slično. Međutim, oni tu, političari naši tu gube iz vida jednu ogromnu stvar koja je najvažnija i kako ćete vidjeti često premijer Srbije Aleksandar Vučić je spominje, a to je stabilnost. Da bi vi uopšte stvorili neke pretpostavke za neka strana ulaganja, potrebno je da na toj teritoriji postoji mir i stabilnost. Ta riječ stabilnost ima mnogostruku funkciju, a ona ne postoji u Bosni i Hercegovini. Premijer Vučić non stop govori stabilnost, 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 mir, stabilnost, ne govori on to bez veze. On govori upravo iz razloga što želi da dovuče strane kompanije na teren gdje će se one osjećati sigurno, mirno i stabilno, gdje će moći poslovati. Gdje će moći ostvarivati profit, a porez plaća državi. I tu su svi na dobitku. Kod nas je obrnuta situacija, kod nas ljudi odavde odlaze i onaj ko hoće da dođe, kao što smo imali slučaj Lidla, nije da preferiram supermarkete i tako, ali to je dobar pokazatelj, jer su se ljudi uplašili, rekli ovdje može izbiti rat, neću ja ovdje da poslujem što bi ja ugrožavao svoj kapital i otišli. I to će uraditi svako drugi, svako ko je normalan. Ali to odgovara našim političarima da bi ostali na vlasti zarad njihovog vlastoljublja i srebroljublja ispašta čitav jedan narod, odnosno čitava 3 naroda u ovom slučaju. I u stvari uvozničkim lobijima najviše odgovara takva situacija da se zadrži status quo, da se ništa ne mijenja, a da se gasi domaća industrija. Evo da se vratimo na tu domaću industriju. Nekako nam se, ko što je još predsjednik Tadić u Srbiji govorio da evropski put nema alternative i kroz nas u medijima se stalno spominje da nema alternative. Vidimo na državnom nivou da nam ministri stalno govore kako su oni ispunili neke, dakle bez neke realne politike i njihovih planova, oni ispunjavaju strogo neke direktive koje dobijaju i upravo u ekonomskoj politici možemo da vidimo da domaća privreda, pogotovo poljoprivreda, grca pod tim slobodnom uvozu jer mi dobijamo robu po dampinškim cijenama iz Evropske unije, naročito poslije sankcija Rusiji koje su uspostavili iz Poljske i nekih drugih velikih zemalja u kojima je poljoprivreda razvijena, gdje naši poljoprivrednici ne mogu da budu konkurentni sa cijenama. Kako su stvari izboriti protiv toga? Jer očigledno da sve zemlje, znajući da i Poljska kad je ulazila u Evropsku uniju imala ozbiljne zamjerke i da je taj ugovor morao da bude nekoliko puta mijenjan, kako da se mi u stvari zaštitimo i zaštitimo ono što je glavno, jer primjera radi razgovarajući sa ambasadorkom iz Izraela, napomenuli smo jedan detalj da Izrael proizvodi 95% svoje hrane. Dakle, 5% su samo neki ekskluziviteti koji ne mogu da proizvedu. Republika Srpska ima daleko bolje uslove i cijela Bosna i Hercegovina za proizvodnju i od mediteranskog dijela dole u Hercegovini, pa da ne govorimo o Posavini i Semberi. I sad normalno da će se čovjek pitati kako, ne znam, bijeli luk dovezen iz Kine ili jabuka uvezena iz Norveške može biti jeftinija od ove koju naš poljoprivrednik proizvede. Pa normalno ćemo se to pitati. Ali kako se u stvari zaštititi od toga? Jer očigledno ulazeći u integraciju s Evropskom unijom moraju se neki zakoni potpisati, ali moraju se pokazati svoji zubi, mora se stati jednom na kraju. Jeste. Ako već idemo u eurointegracijski proces, nama su tržišni mehanizmi kojima država može intervencionisati u privredu dosta ograničeni.
Međutim, postoji jedna stvar koja se može uraditi i koja je trebalo da se uradi još prije 10 godina i ja ne mogu da vjerujem da se ni dan danas ne radi na tome, a to je inovacija. Dakle, u poljoprivredi morate praviti inovacije. Sad pravim vam jednu metaforu. Na primjer, ako je traktor koji je kupljen prije 20 godina troši duplo više goriva od traktora koji je napravljen juče ili prekjuče, kroz projektno djelovanje unutar EU fondova vi možete izlobirati za novac za kupovinu tog novog traktora. Pa će vam onda proizvodnja koju radite, gdje orete sa tim traktorom, biti jeftinija. Ali vi eurointegracijskim procesom nemate, nije vam ostavljena mogućnost da možete intervencionisati u privredu u smislu pravljenja, ne znam, zaštitnih carina i tako dalje. Dakle, 2007. godine, kada je potpisan sporazum o stabilizaciji i pridruživanju, koji je za nas, po mom skromnom mišljenju, jako povoljan, gdje nam je Evropska unija bukvalno se prema nama ponašala kao prema nekom... Nedonošćen. Jeste, baš tako, da. I rekli su, evo, ostavljamo vam prostor. Imate 10 godina. Dakle, neće taj sporazum stupiti na snagu u onom dijelu koji se tiče poljoprivrede. Ali dajte, molim vas, uradite nešto da možemo kasnije to uraditi, jer liberalizacija tržišta podrazumijeva skidanje i carina. Ta liberalizacija je nama odgovarala. Pogledajte sad statističke parametre. Od 2007. do dana današnjeg. Zaključno sa ovom godinom i sa ovim danom. Pokrivenost uvoza izvozom je najveća u istoriji postojanja Republike Srpske. Znači da je mnogim privrednim djelatnostima odgovarala ta liberalizacija tržišta. A u poljoprivredi se niko nije brinuo. Za svih tih 10 godina niko nije rekao, pa čekajte, evo ta Evropska unija ko već nudi neka bespovratna sredstva. Znači ne morate ni vraćati, napišete projekat, uradite, dobijete novac od njih, pa pazite gdje to ima. Hajde da uradimo nešto povodom toga. Međutim, ništa. Za IPA, koji je seljak u Semberiji ili Levča polju čuo za IPA fondove? Pa nije niko. Zato što ga je neko trebao uputiti u to. Sistemski se trebalo naći rješenje za taj problem. Što se tiče upravo fondova u Istočnom Sarajevu je prije par godina osnovana i razvojna agencija u Istočnom Sarajevu koja bi trebala se baviti implementacijom tih fondova, pripremanjem, međutim za cijelo vrijeme svog postojanja oni nisu realizovali apsolutno ni jedan projekat, nisu uspjeli, čak sam prisustvovao na nekim sastancima, on se pitao zašto bi aplicirali, prosto nevjerovatno. Partokratski, nesposobni pijavičarski kadar je odgovoran za takve stvari. To nije izolovan slučaj. To je pojava u društvu. Nažalost, nismo je do sad uspjeli eliminisati. Da li možemo? Ja se iskreno nadam da možemo. Jer u Republici Srpskoj ima novca. Kako ćete doći na red od tolikih hoštaplera, tolikih srebroljubivih medvjeda koji bi sve samo sebi grabili? Recite mi, evo, došli smo i do tog pitanja mladi aktivizam. Kako u stvari motivisati, kako organizovati omladinu, pogotovo mlade stručnjake, ljude koji su završili fakultete, koji završavaju doktorate, kako ih usmjeriti, jer neophodno je da steknu i neko iskustvo. U svim naprednim državama postoji ta kombinacija iskustva i mladosti koja donosi i nove tehnologije, ali donosi i neki odnos prema radu i svemu. Kako to u stvari napraviti u Republici Srpskoj i šta u stvari Restart Srpska želi da uradi na tom planu? Restart funkcioniše pošto smo, mlada smo ekipa, mi smo se prilagodili vremenu u kom živimo. Kao što se svi trebaju prilagoditi. Počevši od onih koji upravljaju nama. Dakle, mi se dogovaramo i veliki broj tekstova, objava i tako dalje radimo na društvenim mrežama. Jer se mladi danas najviše nalaze na društvenim mrežama. Paralelno s tim, najveći broj apstinenata se također nalazi na društvenim mrežama. Dakle, pokušavamo da sadržajem mobilišemo te ljude, da ih animiramo, da se i oni uključe, na kraju krajeva da sutra odu i glasaju. Pošto čini mi se da sam pročitao podatak da je oko 70% mladih apstinenti, znači to je stvarno poražavajuće. Ali evo, ovo je jedan od načina kako možete doprijeti do mladih. Mladi provode vrijeme na društvenim mrežama, Facebook, Twitter, Instagram i tako dalje. Vi im pružite ono što žele da vide na društvenoj mreži. Ako ne gledaju TV, džaba vam što ćete to pružati na televiziji.
Očigledno je u posljednjem evo i regionu, da ne govorimo o Evropi, u Evropi se pojavilo nekoliko pokreta od Podemosa, Alternative für Deutschland, Syrize, dakle koji su napravili velike rezultate. Problem je bio kad se malo sudarili sa stvarnim životom pa su shvatili da ne mogu baš da kompletan program sprovedu, ali evo regionalno, u regionu se pojavilo nekoliko ljudi koji su iskoristili društvene mreže na najbolji mogući način. Ja često ističem i u ovoj emisiji je počeo gospodin Ivan Pernar koji je među prvim nastupima imao baš u ovoj emisiji. Vidjeli smo i Ljubišu Preletačevića Belo koji je napravio veliki, nevjerovatan zapravo rezultat od nekih 9,4%, skoro 10%. Damir Nikšić je uradio u opštini Centar u Sarajevu također 11% napravio nevjerovatan rezultat. Dakle, to su sve kampanje koje su krenule sa maltene 0 maraka bez ikakvih finansijskih sredstava. Pokazalo se da ipak moguće okupiti ljude oko ideje. Da li u stvari Restart Srpska planira da uradi nešto slično, da napravi neki možda bum, možda, pa eto, rekli se da se za sada nećete politički angažovati, ali taj aktivizam u stvari vodi u pravcu političkog angažovanja. Da, i to je tačno, mi ne bježimo od toga, mi nismo politička partija, ali ako ljudi budu od nas zahtijevali da postanemo u jednom trenutku, to sasvim sigurno ćemo odreagovati i ispuniti ljudima tu želju. Gospodin Pernar i gospodin kako se zove? Luka Maksimović, da, izvinjavam se, zaboravio sam, napravili su fantastičan posao. Znači, taj Beli je uzeo blizu 10% na predsjedničkim izborima u Srbiji. To vam je samo dokaz da je u Srbiji ista situacija kao i ovdje. Evo, interesantan je podatak, to sam imao priliku da razgovaram sa ministrom obrazovanja, gospodinom Aleševićem. U Republici Srpskoj su neki pokazatelji, iako Republika Srpska zvanično nije priznala rezultate popisa, međutim oni su objavljeni, neke opštine imaju katastrofalnu nepismenost, u nekim je ona i čak 10,5, mislim da u jednoj opštini ima od 10 opština sa najvećom nepismenošću 7 u Republici Srpskoj. Dakle, prosjek neki afrički je 3%, evropski 1%, mi imamo dosta opština gdje je preko 7% nepismenost. Da li je to u stvari jedan od glavnih i ključnih problema za uspostavu nekog normalnog sistema života, dakle, opismenjavanje, obrazovanje ljudi koji će se kasnije onda uključiti u sve društvene tokove? Pa naravno da jeste. Pazite, obrazovanje vam je primarno. U svakom društvu je obrazovanje primarno. 10% nepismenih ljudi u nekoj opštini. Znate li šta to znači? Evo, sami ste rekli, znači to nema ni u Africi. Ne, afrički prosjek je oko 3%, to je stvarno katastrofalni podatak. To je poražavajuće. Ja ne znam šta bih rekao. Na to evo sad čujem taj podatak da ste pronašli, da je pronađena opština sa 10% nepismenih. Ne znam stvarno šta bih rekao. Znači, treba početi od osnovnog obrazovanja. Sad imate tu jedno vrzino kolo, tako bih rekao. Današnji visoko obrazovane institucije, znači, ovdje prvenstveno navodim dva univerziteta, Univerzitet u Istočnom Sarajevu i Univerzitet u Banja Luci, koji školuju, u zadnje vrijeme školuju neki kadar za koje sam ja lično primijetio, znači, za učitelje, čini mi se da je to pedagoški fakultet, kadar koji je nepismen. Dakle, u razgovoru s njima, sa ljudima koji su završili to i koji su se već zaposlili, koji uče onu djecu od 1. do 5. razreda, oni su nepismeni. Kako sad očekujete da vam pismen čovjek izađe ako ga obrazuje nepismen čovjek? Znači, tu je, baš se vrtimo u kolo, znači, paralelno sa osnovnim obrazovanjem treba podići kriterijume, pa ste ljudi, ne možete završavati fakultet ako ste nepismeni. Pa šta se ovo danas dešava? Dakle, očigledno taj bolonjski sistem ne odgovara nama kao ni mnoge druge stvari koje nam se nude. Ne odgovaraju nam. Pa šta ćemo, jel treba sad pošto po to da prihvatamo taj sistem? Ne. Dakle, sve se to da ispraviti. Nažalost, ne postoji, ne znam, ne postoji ni znanje, ni volja, ni... Ne znam kako bih to objasnio, to je zaista poražavajuće. Dakle, to za budućnost može da bude veliki problem, a već nam je postao. Već nam je problem. Recite, evo, studentske organizacije, koliko su studentske organizacije zapravo autentične, koliko su to, jer imali smo priliku i da vidimo da mnoge studentske organizacije po Republici Srpskoj su u stvari ispostave nekih političkih strana kada tu nema govora o studentskom aktivizmu. Kako na to uticati, kako u stvari sistemski riješiti to da su stvari studentska pitanja budu u prvom planu? Partokratija je, nažalost, prodrala i u studentske organizacije i lideri studenta često jesu ili možda neformalno, ali suštinski dio političkih struktura. Mi smo u jednom tekstu obrazlagali to pitanje, pokušavali da dođemo do rješenja baš oko teme studentskih lidera. Kako eliminisati partokratiju iz studentskih organizacija?
I to predstavlja veoma težak proces i to mogu jedino rješenje za to. Jedini koji mogu to izvesti su sami studenti. Da studenti ne daju takvim ljudima da ih prozivaju, da prave nove pravilnike, da prosto ne glasaju za njih kad se treba glasati za studentskog lidera, za lidera te studentske organizacije. Inače, druge nema, jer sistem nam ne dozvoljava ikako drugačije da se umiješamo u studentsko angažovanje. Dakle, studenti sami moraju da shvate da je mnogo bolje da ih ne vode političke ličnosti, jer, nažalost, oni se iskorištavaju, instrumentalizuju se u potpuno pogrešne svrhe. Spomenuli smo malo regionalnu politiku, moramo se malo dotaći regiona. Region je nekako nestabilan od kraja rata. Bio je jedan možda period od 4-5 godina gdje je izgledalo da je situacija da se dovodi na normalu, bilo je i saradnje, međutim sa zadnjom situacijom u Makedoniji vidimo, evo i u Hrvatskoj, dakle nestabilno vlada, u pitanje vlada, evo čak najnovije informacije govore da u Republici Srpskoj može doći oko pitanja Ljubije da se može možda izglasati nepovjerenje vladima, da je to manje vjerovatno. Šta možemo reći o tim regionalnim nekim promjenama, jer živjeti u nekom nestabilnom regionu znači, što smo malo prije naveli, manjak investicija, manjak ekonomije, okretanje same sebi i vidimo da se rađa ponovo ekstremizam, pogotovo kod mladih može naići na plodno tlo. Šta učiniti na tom pitanju, jer očigledno ako se ne izvučemo iz toga, možda nam sudbina ne bude crna kao što je bila i u skoroj prošlosti. Siromaštvo zajedno sa religijskim fundamentalizmom je veoma pogodno tlo za incidente pa i konflikte, oružane konflikte čak. To smo imali 90-ih, proživjeli smo i ja se nadam da smo se opametili. Ali hajde da pogledamo realnu situaciju. Dakle, naši ljudi često razmišljaju srcem, a ne mozgom. Dakle, i što im više pojednostavite neku situaciju, njima je to lakše da, ne znam, prihvate i najlakše će prihvatiti, na primjer, kada Milorad Dodik kaže da su nam Bošnjaci neprijatelji i on u glavi stvori sliku Bošnjaci su nam neprijatelji, a u stvari niko njemu ništa nažal nije učinio. Primjere radi. Takav slučaj imate u Makedoniji. Ljudi, zbog toga je ovaj region jako interesantan. Dakle, sada imate tu situaciju da Zoran Zaev, predsjednik SDSM-a, doskorašnje opozicione partije, lidera opozicije u Makedoniji, preuzima vladu. A dotad je na vladi bila partija VMRO, DPMNE, koji su u toku svoje vlasti priznali Kosovo, nisu dali su glas, da Kosovo uđe u UNESCO, srećom to se nije desilo. Za vrijeme njihove zadnje vlade ministar odbrane je bio Džaferi, zbog kojeg je Zaev pretrpio ogromne kritike što je on predsjednik Skupštine. Pazite, bio je ministar odbrane. Inače učestvovao u pobuni u stvari u ratu koji je na strani albanskih separatista. Međutim, tad nije bio problem da on bude u vladi, ali je sad problem da bude predsjednik Skupštine Makedonije. Dakle, odmah vidimo da tu nelogičnosti neke. A naši mediji su to predstavljali kao da je neka antisrpska organizacija došla sad na čelo vlade Makedonije. Što nije tačno, SDSM je kroz istoriju bio baš prosrpska, uslovno rečeno naravno koliko je to moglo biti, ali prosrpska organizacija. VMRO su bili makedonski nacionalisti. Otkud u medijima zapravo takva slika? Jer vidimo da u našim medijima se neke nelogične stvari u stvari prikazuju na način pod utjecajem stranih mainstream medija. Da li je to u stvari, jer evo vidimo u Bosni i Hercegovini, mi imamo gašenje, malo prije smo govorili o medijima, ali lokalni mediji, ovo je jedina televizija od Trebinja do Bijeljine koju imamo lokalnu u Republici Srpskoj. Vidimo da su opštinske i gradske vlasti u ovom gradu odlučile maltene i ovu televiziju da je zatvore, maltene da ne daju toliku podršku koliko je ranije bila. Gasi nam se glas, u Sarajevu maltene na mjesečnoj ili tromjesečnoj bazi imamo otvaranje korporativnih medija, TV1, N1, raznih ekspozitura, Al Jazeera, gdje se ne može čuti naš glas, a lokala pogotovo. Ja se nadam da se to neće testiti, pod broj 1. A kvalitet medija u Republici Srpskoj, pa ne znam, to najbolje znate vi koji radite u medijima. Kakav je to u stvari kvalitet? Kakav je kvalitet informacija koje vam se plasiraju? Kakav je kvalitet sadržaja?
Ja iskreno nisam uopšte oduševljen tim, mislim da su mediji dosta pristrasni. Ja razumijem, pazite, znači od nečega se mora živjeti. Dakle, neke financije morate dobijati, jel? Ali kada ja plaćam javnom servisu 7,5 maraka, plus taj isti javni servis dobije ove godine 3,7 miliona subvencija iz budžeta, dakle opet sam ga ja platio, moji porezi i doprinosi su tu. I on izvještava tako kako izvještava, pa čekajte, onda nešto nije u redu. Ja ne znam, ja ne plaćam vašu televiziju, ja ne plaćam, ne znam, BN. Dobro, BN kao televizija, ona iz svih budžeta opština koje su u vlasti Saveza za promjene dobija nevjerovatna sredstva. Preko pola miliona maraka je samo iz opština Istočnog Sarajeva otišlo na račun BN-a na razne načine, tako da situacija je slična, dakle ne postoji... To morate pitati vaše vlastodržce ovdje, vaše partokrate, to stvarno ne znam. Dakle, potpuno ista situacija, samo da napravimo tu digresiju. Evo da govorimo još pred krajem emisije, u posljednjim smo minutama, govorili smo dosta o toj nekoj alternativi, spominjali smo da u cijeloj Evropi se stvorio neki treći put, dakle stvorila se alternativa, jer manje više vlast i opozicija, partokratski režim postoji i u Njemačkoj, vidjeli smo i u Francuskoj, ne znam, u drugim evropskim zemljama. Ali je mnogo redukovaniji na mnogo manjem nivou nego što je to. Da, ali svakako da postoji. Međutim, u svim tim zemljama se pojavio treći put, nominalno, da li kao ljevica, kao Siriza u Grčkoj ili kao desnica alternativa Für Deutschland koja pravi nevjerovatne rezultate sad po Njemačkoj. Da li se može očekivati, ja često kažem nekad u šali da rat je počeo Drugi svjetski 39. Mi smo tek 41. shvatili da je počeo rat, pa uvijek kasnimo u tom nekom periodu. Da li kod nas moguće da se stvori neki treći put i neka alternativa? Jer možda što je najinteresantnija stvar u Republici Srpskoj, neke partije koje su 25 godina na vlasti pokušavaju sebe da prikažu sad kao treći put, što je prilično neautentično. Da, ma i neozbiljno rekao bih. Navedite mi jednu državu gdje je treći put na vlasti. Pa dobro, već je to, evo Siriza recimo je na vlasti u Grčkoj. Siriza nije treći put, to je klasičan politički establishment. Ali počela je kao alternativa. Počela jest, ali šta se desilo kad su došli na vlast? Pa shvatili su, nema nam. Pazite, postoji nešto što smo mi potpisali. Postoje neke obaveze koje moramo da izvršavamo. Postoji razlog zašto smo mi u ovolikom dugu u kojem jesmo. Ako smo živjeli dobro zadnjih 30 godina od nerada, dakle negdje je to moralo pući. Ali ja vam kažem, navedite mi jednu partiju. Pa dobro, prilično je kratak period da bi oni mogli da izgrade neku ozbiljnu infrastrukturu. Da li može u Republici Srpskoj da se pojavi nešto slično? Postoji li neka snaga da vidite možda u Republici Srpskoj? Prema nekim procjenama oko politička partija koja bi se zalagala protiv ulaska u NATO i protiv ulaska u EU i čija kompletna kampanja bi se mogla na tome zasnovati, mogla bi dobiti podršku građana između 5 i 15%. To su procjene. Da li će se to desiti, ostaje da se vidi. Gospodine Blagiću, hvala velika na gostovanju ovoj emisiji. Nadamo se da ćemo imati priliku da uradimo ponovo neku emisiju, ako ništa je možda i neki okrugli sto, gdje bi malo ukrstili mišljenja, zato što analitičari koje vidimo na državnim medijima i na ovim, da li sa državnog nivoa ili sa Republike Srpske, to su isti analitičari, prosto mi je nevjerovatno za sve teme, uvijek imamo iste analitičare, što je neautentično do kraja. Hvala još jednom na gostovanju ovoj emisiji, a vama, poštovani gledalci, predlažem da ostanete na pravom mjestu, SN televizija Prima mreža. Prijatno do iduće srijede.